приполга. Na sljedeću formu je osvojio za nas sa svojim kudom i lopu džela sa svojim zećom. A ima evo borača. Pa bolje ti vas. Braća Kopić je 9. oktobra prema koji idu i potrebiću. U Kadarićima, opština Maras. Ajde, čo! Bježi, sudija! Ređu! Sunce gra, poslušaj kurira ovo, poslušaj. Vodi to sudija ovo. Ajde, ću! Čikinu!